U Mašinskoj školi u Prijedoru otvoren je novi kabinet za praktičnu nastavu. Opremanje kabineta finansirala je vlada Švajcarske u okviru projekta Prilika Plus posredstvo Agencije za ekonomski razvoj grada Prijedora Prijeda. Cilj projekta je unaprijediti praktičnu nastavu tako da učenici nakon srednjoškolskog obrazovanja budu spremni za tržište rada. CNC mašina, softver te 13 novih računara odgovarajućih performansi poslužit će za unapređenje praktične nastave. Može se puno naučiti pošto sad opremljen, novi kompjuter došli, brže se može raditi, bolji programi, nove generacije programa, super. Što se tiče praktične nastave u školi, nismo bili zadovoljni, znači i iz tog razloga se borimo da je unaprijedimo i da opremimo naše kabinete za sve 4 struke koje obrazujemo, jer ćemo mi kroz projekte na kojima radimo dobiti još opreme. Ovaj projekat realizovan je posredstvom Agencije Preda iz Prijedora, koji finansira vlada Švajcarske programom Prilika Plus. Ovo što vidite danas je znači vrijednosti neke oko 80.000 maraka vrijednost ove opreme. Preko programa Prilika Plus u srednje stručne škole u Prijedoru do sada investirali ili nabavili opreme u vrijednosti negdje oko 650.000 maraka. Kvalitetna, a ne jeftina radna snaga cilj je vlasti, jer na tržištu rada za njih ima mjesta. Završavajući srednje škole, mnogi đaci u prošla vremena nisu bili osposobljeni za radna mjesta i evo mi sve više radimo i sa školama i sa privredom da bismo dobili kvalitetnog radnika po izlasku iz srednje škole. S tim da je pitanje broja časova praktične nastave, to je ono što je bitno, gdje će učenici trećeg stepena naročito, pošto njima najviše nedostaje zanatlija, više vremena provoditi na praktičnoj nastavi u preduzeću ili u školi na istim mašinama koje koriste oni u preduzeću. Osim ovog, do danas u Mašinskoj školi u Prijedoru modernizovana su i osposobljena još dva kabineta za praktičnu nastavu.